Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Zapamtite, jedan od glavnih stubova demokratije su slobodne nezavisne medije. Citiramo: neprijatelji demokratije strahuju od nezavisnih medija, žele kontrolirati poruke koje se šalju javnosti i naporno rade na podrivanju, ako ne i uništavanju nezavisnih medija. To Amerika govori ovim lokalcima ovdje, i dole na jugu i gore na sjeveru. To vidimo ovdje u Bosni i Hercegovini, kaže ambasador. Moja vlada odgovara tako što podržava programe jačanja kapaciteta nezavisnih medija kroz rad redakcije, upravljanje poslovanjem, uključujući domaću proizvodnju TV programa. Radimo i na unapređenju pravnog i regulatornog okruženja, tako je kazao američki ambasador Murphy. Ako nas pitate da li ovo tumačimo i prevodimo ove rečenice i kao zaštitu i poruku nama, da. USAID nastavlja pružati podršku novinarstvu i medijima u Bosni i Hercegovini. Najnoviji, petogodišnji projekat podrške medijima nazvan MEA ima za cilj jačanje informacijskog i medijskog prostora u državi, a podržat će nezavisne medije izgradnjom njihovih kapaciteta u svrhu proizvodnje kvalitetnog sadržaja. Povodom lanciranja programa, američki ambasador podsjetio je da su nezavisni mediji temelj demokratskog društva. I want to use this opportunity to underline the importance. Želim iskoristiti ovu priliku da istaknem važnost održivog, nezavisnog, uravnoteženog novinarstva utemeljenog na činjenicama kao jednog od osnova prosperitetne i funkcionalne demokratije. Neprijatelji demokratije se boje nezavisnih medija. Žele kontrolisati poruke koje se upućuju javnosti i nastoje potkopati, ako ne i uništiti nezavisne medije. Polarizacija političkih prilika u Bosni i Hercegovini kao i rastuća korupcija širom zemlje potkopavaju slobodu medija. Ovdje smo da pružimo punu podršku bosansko-hercegovačkom profesionalnom novinarstvu sa lansiranjem novog projekta saradnje sa medijima. Program je napravljen da ojača održivost nezavisnih medija širom Bosne i Hercegovine. Moja vlada i ambasada nastavit će podržavati vas i vašu borbu za istinu i transparentnost. Direktorica projekta, novinarka koja je izvještavala o ratnim dešavanjima u Bosni i Hercegovini, istakla je i brojne probleme sa kojima se suočavaju BH novinari, a čije je rješavanje jedan od ciljeva ovog programa. Mediji se ovdje, kao i u mnogim zemljama širom svijeta, suočavaju sa brojnim problemima koji negativno utiču na njihov rad i koji ugrožavaju sigurnost novinara. Ono što se nadamo da ćemo postići u saradnji s vama je dodatno unaprijediti vaše postojeće medijske alate i strategije, metodologije i iskustva. USAID-ova podrška medijima u Bosni i Hercegovini će zasigurno potaknuti proizvodnju kvalitetnog i relevantnog sadržaja, pomoći medijima da rade u interesu javnosti i što kvalitetnije informišu publiku, te poboljšati poslovanje medija i uredničke prakse.